Iz Partije ujedinjenih penzionera kažu da su od osnivanja bore za očuvanje svega što je za svoj radni vek generacija stvaralaca zemlje uradila. Za redovnost i sigurnost penzija, kao i za stabilnost u jednom dostojanstvenom načinu življenja. PUPS je to dokazao svojim radom i vanrednim usklađivanjem penzija i stalnom borbom za kvalitetne uslove penzionog sistema. Smernice rada PUPS-a navode prepoznaju ljudi različitog starosnog doba. Prva na listi PUPS-a u Pirotu je doktorka Srebra Kostić. Sljedeće zašto se zalaže PUPS je da se otvaraju geronto službe, znači da se najzad udari temelj nekoj ustanovi, da kažem temelj nekoj organizaciji, ustanovi, zgradi. Dodaje, zalažu se i za jačanje službe kućne nege i nova zapošljavanja i specijalizacije u oblasti gerontologije. Zalažu se i za udruživanje poljoprivrednika. Možemo jednostavno rađenjem i pravljenjem tim zadruga u narednom periodu omogućiti, znači, seljacima, to jest ljudima koji žive na selu i naravno mladim ljudima poput mene, obezbediti neku perspektivu. Ideja je da se 15-godišnje, 20-godišnje obaranje količine stoke na Staroj planini vrati na nivo od pre 10-15 godina i da se stvore uslovi na način koji je PUPS na nekim svojim sastancima zacrtao i koji zastupa. Među tim načinima je, kaže, davanje besplatnog semena za oranice, formiranje matičnih stada, ali i ulaganje u puteve ka i u selima. Ističu i svoju formulu 3P. Penzije prate plate u javnom sektoru. Znači, treba obezbediti i kontrolisati da penzije rastu istim procentom kao što rastu plate u javnom sektoru. Kažu da je PUPS partija časnih namera. Te namere želimo usmeriti ka poljoprivrednicima, penzionerima i radnicima. Za to ćemo se zalagati tokom cijelog našeg mandata. U programu su im i predlozi iz oblasti obrazovanja. Borit ćemo se za to da ako je obavezno obrazovanje, onda budu i obavezni udžbenici za sve te učenike koji pohađaju obavezno obrazovanje. Imaju predlog i za prioritet pri zapošljavanju. Zalagaću se pre svega za postulat ispred ove partije, da dugoročno nezaposleni imaju prioritet. Borit ću se za socijalna prava radnika i penzionera i da naša deca, naši unuci ostanu u svom gradu da žive i rade i grade. Hoću da pomognem ovoj partiji da mladi ovog grada budu zapošljeni, da imaju više privilegija. PUPS postoji od 2005. godine. Njihova lista na lokalnim izborima je pod brojem 7.